Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik pokrenuo je i prvi potpisao peticiju kojom izražava stav o neprihvatanju odluke visokog predstavnika. Poziva sve građane Srpske koji to žele da i oni svojim potpisom na ovu peticiju odbiju da se srpskom narodu zabranjuje sloboda mišljenja. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik pokrenuo je danas zvanično i prvi potpisao peticiju kojom se izražava stav o neprihvatanju nametanja zakona od strane visokog predstavnika, ali i kojom se isto tako izražava nedvosmislen stav da se, bez obzira na uvažavanje svih žrtava u Srebrenici, nije dogodio genocid. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik također poziva sve građane Republike Srpske koji to žele da svojim potpisom na ovu peticiju odbiju da se srpskom narodu i svim građanima Republike Srpske zabranjuje pravo na slobodu mišljenja, kao i da što masovnijim potpisom na ovu peticiju odbijemo političke manipulacije jednog dijela Zapada koji žele da jedino srpski narod u Evropi bude okarakterisan kao genocidan. Ne smijemo zaboraviti da je Valentin Incko ovaj sramni čin nametanja ovakvog zakona uradio baš na današnji dan, na isti dan na koji je Austrija nekada, Austrija iz koje dolazi Valentin Incko, nekada uputila ultimatum kraljevini Srbiji poslije Sarajevskog atentata.